Dodik je naglasio da u Republici Srpskoj može da se radi i pristojno živi, kao i da on razumije konstruktivne kritike, ali ne i stalna jadikovanja opozicije. On je rekao da se širom Srpske mogu vidjeti pozitivni projekti. Ja volio da je naše društvo bogatije, ali naše društvo se razvija u gotovo nemogućim okolnostima političkim i društvenim, a sa stalnim pritiscima koji ne omogućavaju organe koji donose odluke da efikasno rade. A iskučena sa pozicijom u Bosni i Hercegovini kome se razvojna komponenta spriječava, ne podržava. Tako da je ovo zaista veliki uspjeh za razliku od plačkaroša kao što je Borenović i neki drugi koji stalno nešto vide ujutru. Vjerojatno ponešto fali. Dodik je istakao da je na planu razvoja Srpske zadovoljan kao predsjednik, obzirom da je stanje u Republici stabilno i kada je riječ o budžetu. Penzije su isplaćene 7-8 dana prije, socijalna davanja isplaćena prije, dovoljno ima novca na budžetu da se izmire sve obaveze. Naravno da u financijama uvijek postoje neki dani kada je koncentracija veća ili manja, ali ja odgovorno tvrdim da Republika Srpska nema izazove i da Republika Srpska će uspješno rješavati sve ono što je potrebno da radi. Dodik je napomenuo da je neprihvatljivo i da opozicija u Srpskoj potencira sankcije prema Rusiji, iako one sa strane Bosne i Hercegovine nisu uvedene zahvaljujući ljudima iz Republike Srpske. Apsolutno. Ja ne znam kako to da objasnim. Neprihvatljivo da sada potencirate sankcije Rusu. Pa što sad ima Borenović od toga? Ruska strana kaže da nisu uvedene sankcije i zahvaljujući Republici Srpskoj mi Bosna i Hercegovina eto nije na neprijateljskoj listi zemalja Rusije. On kaže došao Borel, pa Borel, šta je Borel? Ko je Borel za to? Niste uvedli Evropsku uniju pa da nju pitate. Kakva je Evropska unija? Kakve sankcije? Eto. Ode tam neki ambasador, kaže ja se pridružujem, ali ovamo kad primjenjujete u Bosni i Hercegovini niko ne primjenjuje. Ja sam u međuvremenu 3 puta bio s Borelom i 3 puta me pita kad ćete vi početi da uvodite sankcije. Pet koliko su uvedene sankcije. Dodik je podsjetio da je sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem razgovarao da se naredne godine istoga dana otvori dionica autoputa od Kuzmina u Srbiji do mosta na Rači pa do Bijeljine. To je nama prioritet, a Borenović ovi nek se raspadaju koliko god hoće i što da radi, mi to moramo da uspijemo. Mi ćemo sad imati već prvi dan naredni poslije Vaskrsa, a ovaj sastanak kako ćemo operativno da to uradimo. Moramo sve snage dati da to zajedno i da to pokažemo da je to jedan ne samo komunikacijski integracioni projekat, nego integracioni u svakom smislu, društvenog života, ekonomskog života, pa evo povezivanja naroda koji isti. Predsjednik Srpske Milorad Dodik rekao je danas da je Srpska opredjeljena da strateški razvija svoje banjske centre. I veoma sam ponosan na ono što je danas Teslić, što je evo sad Slatina postaje Mljačanica koju smo otvarali prije neko vrijeme. Moramo od Banu Dvorovi da riješimo gore, kako se to sad zove u Banja Luce, onaj dio što završavate banj? Srpske toplice. Srpske toplice, jeste. Gore se završava, treba ove godine da bude gotovo. Kraj juna gotovi građevinski radovi, septembar, do septembra opremanje, znači mi ćemo to negdje septembar, oktobar pustiti u funkciju. Dakle, ovdje se stalno radi. Dodik je istakao da je cilj da Banski centar Slatina postane jedan od vodećih kompleksa te vrste u regionu, te da na tome zajedno rade Zavod dr. Miroslav Zotović i Vlada.